Dobar dan. Danas ćemo da izučavamo alkohol. Na prethodnim časovima izučavali smo ugljovodonike. Pored ugljenika i vodonika, koji izgrađuju osnovni ugljenični skelet organskog molekula, kiseonik je najčešći u elementarnom sastavu organskih jedinjenja. Jedinjenja koje u svom sastavu, pored ugljenika i vodonika, sadrže i kiseonik, nazivaju se kiseonično-organska jedinjenja. U kiseonično-organska jedinjenja spadaju alkoholi, aldehidi i ketoni, karboksilne kiseline i etri. Alkoholi su jedinjenja u kojima je hidroksilna grupa OH grupa vezana za zasićeni ugljenikov atom. Opšta formula alkohola je ROH. Alkoholi se mogu smatrati derivativom vode, gdje je jedan atom vodonika zamijenjen alkilom. Alkoholi su mnogobrojna jedinjenja i mogu se klasifikovati prema različitim kriterijima. Prva podjela alkohola je prema broju hidroksilnih grupa. Dijele se na monohidroksilne alkohole, to su alkoholi koji imaju jednu hidroksilnu grupu u svom molekulu. Dvohidroksilni alkoholi su alkoholi koji sadrže dvije hidroksilne grupe u svom molekulu i polihidroksilni alkoholi su alkoholi koji sadrže tri ili više hidroksilne grupe u svom molekulu. Prisutne hidroksilne grupe uvijek su raspoređene na različitim ugljenikovim atomima u molekulu polihidroksilnog alkohola. Prema vrsti ugljenikovog atoma za koji je vezana hidroksilna grupa, alkoholi se dijele na primarne alkohole, kod kojih je ugljenikov atom za koji je vezana hidroksilna grupa vezan za jedan ugljenikov atom. Odnosno, možemo reći da je hidroksilna grupa vezana za primarni atom ugljenika. Sekundarni alkoholi kod kojih je ugljenikov atom za koji je vezana hidroksilna grupa vezan za dva ugljenikova atoma. Odnosno, možemo reći da je hidroksilna grupa vezana za sekundarni atom ugljenika. I tercijalni alkoholi su alkoholi kod kojih je ugljenikov atom za koji je vezana hidroksilna grupa vezan za tri atoma ugljenika. Odnosno, kao što vidimo na slici, hidroksilna grupa je vezana za tercijarni atom ugljenika. Opšta formula zasićenih monohidroksilnih alkohola otvorenog niza je CnH2n plus 2O. Prvi član homolognog niza ima formulu CH3OH ili CH4O. Sa ovom molekulskom formulom, poštujući pravila valence, moguća je samo jedna struktura, koja vam je data na slici. Na ovom primjeru možemo vidjeti način vezivanja atoma kod molekula alkohola. Prema Jupakovoj nomenklaturi, nazivi alkohola izvode se dodavanjem nastavka OL na naziv alkana sa istim brojem ugljenikovih atoma. Ugljenikov atom za koji je vezana hidroksilna grupa uvijek se označava brojem. Za alkohole se koriste i stari ili tri. Na datom slajdu prikazani su neki predstavnici monohidroksilnih alkohola. Vidimo da je prvi član homolognog niza alkohola metanol, čiji je trivijalni naziv metilalkohol, a formula CH3OH. Drugi član homolognog niza alkohola je etanol, koji ima trivijalni naziv etilalkohol, a formula CH3CH2OH ili molekulska formula C2H5OH. Zatim, obratite pažnju na formule i nazive sljedeća dva alkohola. Vidimo da njihove molekulske formule su iste, a razlikuju se po položaju hidroksilnih grupa. U prvom slučaju, u 1-propanolu, hidroksilna grupa je vezana za primarni ugljenikov atom, tako da je 1-propanol primarni alkohol.
U drugom slučaju, hidroksilna grupa je vezana za sekundarni ugljenikov atom, odnosno 2-propanol je sekundarni alkohol. 1-propanol i 2-propanol su u stvari strukturni izomeri. U tabeli su vam date još i predstavnici 1-butanol, 2-butanol, takođe i 2-metil-1-propanol i 2-metil-2-propanol. Što se tiče fizičkih svojstva alkohola, fizička svojstva alkohola određuje njegova funkcionalna grupa, odnosno hidroksilna grupa, ali takođe su veoma bitno i dužina i oblik samog ugljovodoničnog niza. Hidroksilna grupa, zbog polarnosti između kiseonika i vodonika, čine molekul alkohola polarnim. Ugljovodonični niz je nepolarni dio molekula alkohola. Sa povećanjem broja ugljenikovih atoma izraženije osobine. Što se tiče agregatnog stanja alkohola, alkoholi koji imaju od 4 do 11 ugljenikovih atoma se nalaze u tečnom agregatnom stanju, dok alkoholi koji imaju više od 11 ugljenikovih atoma se nalaze u čvrstom agregatnom stanju. Alkoholi imaju znatno više temperature topljenja i ključanja od alkana. Možete vidjeti da metan ima tačku ključanja minus 164 stepena Celzijusovih, dok metanol ima tačku ključanja 65 stepeni Celzijusovih. Isto tako, etan ima tačku ključanja minus 89 stepeni Celzijusovih, dok etanol ima tačku ključanja 78 stepeni Celzijusovih. Alkoholi se i po rastvorljivosti znatno razlikuju od ugljovodonika. Dobro se rastvaraju u vodi zbog toga što sa vodom grade vodonične veze, što stabilizuje vodene rastvore alkohola. Tako se niži alkoholi neograničeno miješaju sa vodom. To su alkoholi koji imaju od 1 do 4 ugljenikova atoma, ali oni se ne rastvaraju u nepolarnim organskim rastvaračima. Rastvorljivost alkohola u vodi opada sa porastom broja ugljenikovog atoma u ugljovodoničnom nizu, tako da alkoholi koji sadrže više od 11 ugljenikovih atoma u vodi se ne rastvaraju. Na slici je prikazana rastvorljivost alkohola u vodi, odnosno prikazana je rastvorljivost etanola u vodi. Dobijanje alkohola. Alkoholi su jedinjenja koje se javljaju u prirodi. U manjim količinama javljaju se slobodni, a znatno češće se nalaze vezani u obliku estera, kao što su masti, voskovi, etarska ulja i sl. Alkoholi su industrijski važna hemijska jedinjenja i proizvode su velikim količinama. 3 osnovna načina za dobijanje monohidroksilnih alkohola su hidratacija alkena, hidroliza alkil-halogenida i redukcija karbonilnih jedinjenja. Hidratacija alkena je reakcija adicije vode na alken, pri čemu nastaje odgovarajući alkohol. Do adicije vode na alken ne dolazi spontano, nego se prvo vrši adicija sulfatne kiseline, a zatim hidroliza nastalog međuprodukta. Na primjeru možete vidjeti propen, koji adira sulfatnu kiselinu i nastaje odgovarajući međuprodukt, odnosno nastaje alkil hidrogen sulfat, koji dalje hidrolizom daje 2-propanol, odnosno izopropil alkohol. Hidroliza alkil-halogenida je reakcija supstitucije atoma halogena u haloalkanu hidroksilnom grupom. Reakcija se mnogo lakše odigrava u prisustvu baze i na povišenoj temperaturi. Na datom primjeru prikazan nam je hloreten, koji u reakciji sa vodom daje etanol i hlorovodoničnu kiselinu. Redukcija karbonilnih jedinjenja. Podsjetimo se prvo oksidacionog niza kiseoničnih organskih jedinjenja. Najniži oksidacioni stepen odgovara hidroksilnoj grupi, odnosno alkoholima, a naredni karbonilnoj grupi, odnosno aldehidima i ketonima. To znači da se redukcijom odgovarajućeg karbonilnog jedinjenja mogu dobiti alkoholi. Redukcijom aldehida dobijaju se primarni alkoholi,
a redukcijom ketona dobijaju se sekundarni alkoholi. Hemijska svojstva alkohola. Prvo se podsjetimo da su kiseonična jedinjenja zbog polarnosti veze koja atom kiseonika gradi sa atomom ugljenika znatno reaktivniji od ugljovodonika. U molekulu monohidroksilnog alkohola postoje dvije polarne veze. Veza atoma kiseonika sa vodonikom u hidroksilnoj grupi i veza atoma kiseonika sa ugljenikovim atomom iz osnovnog ugljenikovog niza. Zbog prisustva hidroksilne grupe, alkoholi su reaktivniji od alkana. U reakcijama alkohola može da se raskida veza između kiseonika i vodonika ili veze između ugljenika i kiseonika, odnosno nastaju te OH reakcije, to su reakcije pri kojima dolazi do raskidanja veze između kiseonika i vodonika, ili CO reakcije, odnosno reakcije koje nastaju kada dođe do raskidanja veze između ugljenika i kiseonika. Najznačajnije reakcije alkohola su reakcija alkohola sa metalima. Dejstvom alkalnih metala na monohidroksilni alkohol nastaju alkoksidi ili alkoholati. To su jedinjenja tipa sol. Na primjeru možemo vidjeti etanol u reakciji sa metalom, odnosno sa natrijumom, gradi natrijum etoksid ili natrijum etanolat i izdvaja se vodonik kao gas. Reakcija alkohola sa kiseoničnim kiselinama ili reakcija esterifikacije. Alkoholi reaguju sa neorganskim kiseoničnim kiselinama kao što su sulfatna kiselina, azotna kiselina i sl. I reaguju sa organskim karboksilnim kiselinama gradeći estre. Na primjeru možete vidjeti etanol u reakciji sa azotnom kiselinom gradi etil nitrat, odnosno gradi odgovarajući ester. Estri neorganskih kiseoničnih kiselina su veoma važne jedinjenja. Estri sulfatne kiseline često su intermedijeri u organskim sintezama. Sjetimo se samo adicije vode na alken, u kojoj je ester sulfatne kiseline važan intermedijer u navedenoj reakciji. Estri nitratne kiseline su eksplozivni, dok su estri fosfatne kiseline biološki važni. Dehidratacija alkohola je reakcija eliminacije molekula vode iz molekula alkohola, pri čemu nastaje odgovarajući alken. Ovu reakciju smo već izučavali kod alkena, odnosno kod reakcije dobijanja alkena. Na datom primjeru vidimo da iz etanola dehidratacijom nastaje eten i molekul vode. Sagorijevanje alkohola. Niži alkoholi podliježu reakciji sagorijevanja. Proizvodi sagorijevanja alkohola su ugljen dioksid i voda, pri čemu se oslobađa toplota. Možemo vidjeti primjer sagorijevanja metanola, pri čemu se oslobađaju 2 molekula ugljen dioksida i 4 molekula vode. Oksidacija alkohola. Primarni i sekundarni alkoholi oksiduju se oksidacionim sredstvima kao što su kalijum dihromat ili kalijum permanganat u odgovarajuća karbonilna jedinjenja. Pri tome, primarni alkoholi se oksiduju u aldehide, a možete vidjeti na slici da se aldehidi dalje oksiduju u karboksilne kiseline. Sekundarni alkoholi se oksiduju u ketone, dok tercijalni alkoholi ne podliježu oksidaciji pomoću navedenih oksidacionih sredstava. Na datom slajdu vratili smo se korak nazad, odnosno vidimo da oksidacijom alkana nastaju primarni alkoholi, daljom oksidacijom primarnih alkohola nastaje aldehid, a oksidacijom aldehida nastaje karboksilna kiselina. Isto tako, oksidacijom sekundarnog ugljenikovog atoma kod alkana nastaje sekundarni alkohol, a oksidacijom sekundarnog alkohola nastaje keton. Važni predstavnici monohidroksilnih alkohola
Etanol. U običnom životu termin alkohol koristi se upravo za etanol, čija je formula C2H5OH. Etanol je lako isparljiva bezbojna tečnost, karakterističnog je mirisa, temperatura ključanja već smo rekli da je 78 stepeni Celzijusovih, etanol je zapaljiv, gori bijelo-plavim plamenom, dobija se alkoholnim vrenjem šećera iz skroba voća, kukuruza, pšenice, pirinča, melase i sl. U toku alkoholnog vrenja šećer se pod dejstvom enzima iz kvašćevih gljivica, odnosno to je najčešće enzim zimaza, razlaže na etanol i ugljen dioksid. Znatan dio etanola koji se proizvodi alkoholnim vrenjem koristi se u proizvodnji alkoholnih pića. Prema sadržaju etanola, alkoholna pića se mogu podijeliti na pivo, koji sadrži do 5% etanola, vino koji sadrži od 10,5 do 12,5% etanola i žestoka pića koje sadrže do 55% etanola. Razblaženi rastvor etanola u vodi, 60 do 70% etanol, koristi se kao antiseptik. Ubija mikroorganizme denaturacijom proteina i rastvaranjem lipida. Također se koristi kao protivotrov kod trovanja metanolom i etilen glikolom. Etanol se upotrebljava i kao rastvarač. Između ostalog, koristi se kao rastvarač za izradu parfema, boja, tinktura i sl. Metanol, molekulske formule CH3OH, je prvi član homologog niza monohidroksilnih alkohola. To je lako pokretna tečnost, karakterističnog mirisa, čija je tačka ključanja 65 stepeni Celzijusovih. Metanol je lako isparljiv i zapaljiv. Visoko toksičan je. U malim količinama od 15 cm kubnih on izaziva sljepilo, dok u većim količinama, čak oko 30 cm kubnih, dovodi. Metanol je industrijski važna supstanca i predstavlja polaznu sirovinu za sintezu niza drugih organskih supstanci. Također koristi se kao gorivo i koristi se kao rastvarač. Metanol se koristi kao sirovina za proizvodnju formaldehida, odnosno za proizvodnju plastičnih masa, boja, lijepka, eksploziva i sl. Koristi se u proizvodnji biodizela, zatim aditiva za benzin, kao i za proizvodnju sirćetne kiseline. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji.